Tema ovog sastanka je bila informacija o aktualnom stanju u vezi zaštite i prevencije od nasilja u porodici te provođenje akcijnog plana za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici na nivou Tuzlanskog kantona za ovu, ali i narednu 2025. godinu. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku Tuzlanskog kantona je organizator sastanka zajedno sa tri komisije Skupštine Tuzlanskog kantona koje inače prati provođenje akcijnog plana. Od januara ove godine krenulo se aktivnosti na izradi multisektorskog akcijnog plana na problemu nasilja u porodici. Sve nadležne institucije su učestvovale u izradi tog plana, svaka iz svog ugla i djelokruga poslova i obaveza u ovom segmentu. Akcijni plan je u junu ove godine usvojila i vlada Tuzlanskog kantona. Još ranije je formirano i koordinaciono tijelo u čijem radu učestvuju predstavnici svih oblasti, sigurnosti, zdravstva, socijalne zaštite, obrazovanja, pravosuđa. Ovo tijelo posjeće realizaciju mjera iz akcijnog plana, a sve u skladu sa preuzetim obavezama iz Istanbulske konvencije. Akcijni plan ima tri prioriteta. Prvi prioritet se fokusira na prevenciju nasilja putem promocije i edukacije, zatim na unapređenje mjera zaštite žrtava nasilja i treći prioritet, odnosno set mjera se fokusira na unapređenje procesuiranja dakle počinioca nasilja. Shodno tome i mi nastojimo da podržimo nadležne institucije na nivou lokalne zajednice u realizaciji mjera u čijoj faktički izradi akcijnog plana su oni učestvovali. Mi nismo bez njih to radili, ali ipak za realizaciju određenih mjera pored redovnih zakonskih nadležnosti treba i podrška često sa viših nivoa, kao što je to Gender Centar Federacije koji kontinuirano nas podržava. U samoj izradi akcijnog plana, evo i na današnjem sastanku kontinuirano nas podržava i misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, evo sa nama je naš ured u Tuzli, nevladine organizacije, ali i dakle institucije sistema, jer osnovna svrha jeste da institucije sistema preuzmu i izvršavaju svoje obaveze. Cilj akcijnog plana je kontinuirano smanjenje nasilja u porodici. Iako smo konstatovali da imamo statistički smanjenje nasilja u porodici, recimo u 2022. godine, to ne znači da je ono smanjeno. Naprotiv, u 2023. godini je za 50% porastao broj prijavljenih nasilja, konstatovano je na ovom sastanku. Zato su izazovi pred nama obaveza da unaprijedimo saradnju i da imamo što manje nasilja ili u gornjem slučaju ubistava. Mi imamo u Bosni i Hercegovini oko 3.500 prijava slučajeva nasilja u porodici. Nasilje u porodici je krivično djelo. I na svaku prijavu policija ima obavezu da iziđe na lice mjesta. Kod 3.500, ovo sam zaokružio otprilike, znači na oba entiteta Brčko distrikt, po pravilu dva policijska službenika, službenik, službenica izlaze na lice mjesta. Mi imamo 7.000 izlazaka, osoba izlazaka. Na svaku prijavu policija predlaže jednu ili više zaštitnih mjera. Onda možemo multiplicirati koliko je to znači nosilaca pravosudnih funkcija sudija koji donose rješenja o zaštitnoj mjeri. Onda slijede krivične sankcije. Mi imamo krivične sankcije prema krivičnom zakonu, nasilje u porodici, krivično djelo i sudije izriču, odnosno tužilaštvo podnosi tužbu, a sudije izriču neku od krivičnih sankcija, zatvor, uslovne presude, novčane kazne. Uključimo tu još centre za socijalni rad koji su uključeni u praćenju provedbe svih zaštitnih mjera, zdravstvene ustanove, centre za mentalno zdravlje, naravno nevladne organizacije. Ovdje vidimo koliki je broj osoba, institucija i nadležnosti uključeni u ovu oblast. I nažalost, u pojedinim slučajevima, ali te slučajeve potrebno je imenovati, ne pojednostavljivati, jer mi imamo i lokalne zajednice, i institucije, i službenike koji u potpunosti rade svoj posao. Nažalost, u situacijama gdje nemamo adekvatan odgovor, mi o tim slučajima pričamo. U javnosti se moraju prenositi poruke da institucije sistema rade svoj posao, bez obzira što nemamo adekvatna zakonska rješenja. Propisi se mogu unaprijediti, ali i po postojećim zakonima se može efikasno postupiti kako bi se kaznio počinilac nasilja u porodici, zaključeno je na današnji sastanku. Pored državne institucija, predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti, u radu koordinacijnog tijela na provedbi akcijnog plana učestvuju i predstavnici misije OSCE-a u našoj zemlji. Ono što je u fokusu aktivnosti misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini jesu sljedeće aktivnosti. Znači, pružanje podrške
koordinacionim tijelima kako bi oni mogli efikasno realizirati svoje zadatke koji su uneseni u akcioni plan, odnosno plan mjera za realizaciju i prevenciju nasilja u porodici. Šta to konkretno znači? Mi smo od momenta kada je usvojen ovaj plan mjera već realizirali edukaciju policijskih službenika, određenog broja naravno policijskih službenika, išli smo sa činovima pomoćnika komandira svih policijskih stanica na području uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, jer su oni nadležni da provode zaštitne mjere o zaštiti od nasilja u porodici. Znači, ta edukacija je bila vezana, znači, za ovaj prekršajni, takozvani prekršajni postupak izricanja zaštitnih mjera prema počiniteljima nasilja. U planu nam je za mjesec novembar održavanje radionice za policijske službenike koji se odnosi na krivično procesuiranje nasilja u porodici. Znači, to je po krivičnom zakonu kao krivično djelo nasilja u porodici. Osim toga, u suradnji sa komisijama za jednakopravnost polova, Komisijom za sigurnost i Komisijom za ljudska prava Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, održane su dvije tematske sjednice na kojima se u federalnom parlamentu razgovaralo o problematici nasilja u porodici. Preuzete obaveze Bosne i Hercegovine iz Istanbulske konvencije nisu riješene i očekivanja su da bi novi zakoni o zaštiti od nasilja u porodici i o krivičnim djelima mogli to riješiti. Zakoni su u formi nacrta i za sada prolaze javnu raspravu. Radi se od strane svih organizacija i institucija na poboljšanju određenih zakonskih rješenja.